ćemo zajedno. Teodora Panić će dobiti u staničenju na svoju nagradu, Nikolina Cvetanović. Zvalite se. Sara Đokić. Sara se potrudila, ima dve nagrade. Lana Milošin i Lea Špararovo će u staničenju dobiti, Strahinja Manić. Uroš Pešić će u staničenju dobiti, Mija Janačković. Sara Đokić. Bravo. Sara Đokić. Dunja Gligorijević. Drugarica od prvog razreda.